Narodna biblioteka Novi Bečej i Fondacija Nušić iz Beograda planiraju da uskoro raspišu zajednički literarni konkurs pod nazivom Šta će reći svet namenjen odraslima, odnosno Šta će reći Face namenjen mladima. Tim povodom, kako bi se dogovorili o pojedinostima konkursa, Narodnu biblioteku u Novom Bečeju nedavno su posjetili upravitelj Fondacije Nušić i praunuk Branislava Nušića, Nebojša Nušić, i poznati dramski pisac, publicista, novinar, prevodilac i pedagog Miodrag Ilić, predsjednik žirija koji će odlučivati o najuspešnijim radovima pristiglim na konkurs. Svaki konkurs je podsticajan i koristan i uvek se pojavljaju nova imena. I da se ne hvalim, i ja sam jedan od tih pre mnogo godina. Bio sam na konkursu Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, kad je slavilo 100 godina i dobio prvu nagradu. Tad sam postao pisac i mogu da zahvalim tom momentu i tom događaju koji mi je pomogao da budem ono što sam danas, da budem ipak autor velikog broja dramskih tekstova i romana i tako dalje. Dobro je što je ovaj konkurs veoma širok, što je zamišljen kao književni konkurs, koji dakle daje šansu i mladim pesnicima, i mladim humoristima, i mladim prozaistima, i mladim dramskim autorima. Zatim tu postoji i ovo, ne samo Šta će reći svet za odrasle, Šta će reći Face, što znači da su i mladi i stari obuhvaćeni, ta širina veoma imponuje i daje velike šanse celom tom konkursu. Ja očekujem da će to biti značajan događaj, da ćemo naći nova imena i dobra, i da ćemo dati svoj doprinos na taj način i Novom Sadu kao predstavnici kulture. Pored Miodraga Ilića u žiriju za dodeljivanje nagrada u okviru konkursa, naći će se i teatrolog Jelena Perić, direktor Narodne biblioteke Novi Bečej Vladimir Davidović i upravitelj Fondacije Nušić Nebojša Nušić. To je samo prvi korak u našoj saradnji. Zaista ovaj prostor nudi veliki prostor za saradnju od dramskih sekcija, besednika, literarnih skupova i svih naših jednostavno aktivnosti koje radimo, koje možemo da zajedno sa bibliotekom i gradom Novim Bečejem sprovedemo. Ideja da se osmisli pomenuti konkurs i započne saradnja sa Fondacijom Nušić potekla iz Novog Bečeja, kaže Vladimir Davidović, direktor Novobečejske biblioteke. Mi smo svesni činjenica je da je Branislav Nušić 1905. godine ovde boravio kao u svojstvu upravnika Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i sa svojom trupom od 1. augusta do 5. septembra boravio ovde u Novom Bečeju u kući Jovana Pivničkog. Oni su, njegova trupa je ovde uspešno gostovala, a za to vreme on je marljivo radio i napisao svoj poznati tekst, pozorišni tekst Svet. Dakle, Svet iz 1905. i Svet ove 2000. godine sigurno nije isti. 2020. godine nije isti, ali ove teme će biti verovatno vrlo slične. Narodna biblioteka u Novom Bečeju, prema Davidovićevim rečima, posjeduje i pravo malo blago koje bi u predstojećem periodu trebalo biti digitalizovano. Između ostalog, tu se nalaze i originalni plakati Nušićevih pozorišnih komada koji svedoče o njihovoj nekadašnjoj popularnosti. U okviru nastavka saradnje sa Fondacijom Nušić u planu je i izložba ovih plakata koja bi trebalo da bude prikazana u Muzeju pozorišne umetnosti u Beogradu.